Banja Luka je minulog vikenda punim sjajem zasjala na evropskoj tamburaškoj sceni. Tokom dvije festivalske večeri održane u Kulturnom centru Banski dvor, banjalučka publika imala odličnu priliku da uživa u tamburaškoj muzici. Nama je drago što smo domaćini ove dvije večeri ne samo tamburaškim orkestrima koji dolaze iz svojih matičnih zemalja, nego i jednom, da kažem, eksperimentu koji je počeo u Banja Luci prije 15 godina, a to je Evropski omladinski tamburaški kamp, koji se kasnije prošetao od Crne Gore, Češke, Hrvatske, Srbije, vraćao se ponovo u Bosnu i Hercegovinu i 15 godina je prošlo od toga, a te 2008. u Banja Luci je nastao začetak ovog Evropskog omladinskog tamburaškog orkestra koji će večeras nastupiti na festivalu u Banja Luci, zapravo ne večeras nego u subotu večer. A taj orkestar čine generacije svih prethodnih kampova, tako da je to na neki način, što kažu, Evropski omladinski tamburaški orkestar Reunion. U okviru festivalskih dešavanja održana je promocija knjige Moj svet tambure, autora Boška Bogičevića. On je u ovoj knjizi zabilježio svoje bogato iskustvo od preko 50 godina u svijetu tamburaške muzike. Imao je samo riječi hvale za sve ovo što na popularizaciji tamburaške muzike u gradu na Vrbasu radi gradski tamburaški orkestar. Ovo sada što Banja Luka ima sa ovim tamburaškim orkestrom, to je nešto čime bi grad mogao da se ponosi. Oni su bili više puta učesnici na festivalima kod nas u Rumi, u Novom Sadu, pa i šire. I ne samo da nema nikakve razlike između tih orkestra, nego su i na nekim manifestacijama osvajali i prvo mesto ispred naših, recimo, tamburaških orkestara, što samo govori o tome da su stvarno oni to krajnje ozbiljno ovako prihvatili i da je taj orkestar ovdje otišao jako, jako, jako daleko. U svom, kako bih rekao, umetničkom muzičkom stvaralaštvu i ja im želim svu sreću i nadam se da će ovaj grad to podržati, da će imati razumijevanja. Ipak, znate kako, to treba puno vremena. Sad kada uporedim 97. i ovu sada godinu, to se ne može porediti. Na pozornici su se smjenjivale dobro poznate melodije popularne tradicionalne filmske muzike odjevene u tamburaško ruho. Kako gosti, tako i učesnici manifestacije prezadovoljni viđenim i doživljenim u našem gradu tokom dvije festivalske večeri. Moram reći da je tamburaška muzika u Banja Luci vrlo popularna i moram reći da je zapravo Banja Lučki tamburaški orkestar jedan od početnika kohezije tamburaškog pokreta na ovim našim prostorima. Jer prije, šta znam, nekoliko desetljeća bilo je tu tamburaških orkestra u raznim područjima tih regiona, ali nismo bili zajedno, nismo se poznavali, nismo djelovali u zajedničkom cilju. Tamburaški, znači ljudi, stručnjaci i zaljubljenici u tamburi iz tamburaškog orkestra, gradskog tamburaškog orkestra Banja Luka, su bili oni koji su zapravo to sve skupa povezali i sada možemo zaista govoriti o jednom takom finom tamburaškom pokretu koji je nekako dobio jedan visoki kvalitet. Ovo je tek početak, rekoše nam domaćini, jer će tamburica ovog ljeta baš da zvoni Banja Lukom, najavljujući sve ono što nas očekuje u narednih nekoliko mjeseci. Pa tambura će ovog ljeta prilično da zvoni Banja Lukom. Evo, već iduće sedmice nas čeka nastup u okviru Spasovdana svečanosti u Banja Luci. Zatim je tu, čim se vrijeme proljepša, Banji dan, znači festival na Banji brdu. Zatim Banja Luka po drugi put će da dobije festival uličnih zabavljača Trotoart, gdje je Gradski tamburaški orkestar jedan od suorganizatora tog festivala. Pa onda idu ljetne turneje, pa ide ljetna škola tambure ponovo krajem augusta i u oktobru mjesecu nadamo se jednoj lijepoj turneji u Španiju. Pored Gradskog tamburaškog orkestra, domaćina festivala, nastupili su orkestri Kud Sveti Sava iz Crepaje, tamburaški ansambl Zanatski iz Novog Sada i Kud Oton Župančić iz Vinice u Sloveniji. Dok će drugo festivalsko veče dugo ostati u sjećanju banjalučke publike po izuzetnom koncertu Evropskog omladinskog tamburaškog orkestra.